Jasmir Đafić, trener Željezničara. Gospodine Đafiću, odigrali ste prijateljski susret protiv ekipe Kakanjskog Rudara, pobjeda od 4-0. Utakmicu su dobili priliku igrači koji imaju manju minutažu i neki juniori. Tako je, utakmica je poslužila svrhi, znači ovo što ćemo gledati da praktikujemo i u budućnosti za igrače koji imaju malu minutažu ili nemaju nikako, znači da imaju dobru trening utakmicu i da su u formi za slučaj eventualno neki koji će sigurno se sutra desiti da treba neko da uskoči u prvu ekipu, tako da imaju utakmice u nogama. Ekipa se priprema za predstojeći susret protiv ekipe Tuzlanske Slobode. Tako je, mi se pripremamo za Tuzlansku Slobodu. Prvo kolo smo odradili onako kako smo i željeli. Najbitnije je da smo krenuli sa pobjedom, radi samopouzdanja, i ovu sedmicu ćemo iskoristiti da se maksimalno spremimo za Slobodu i dobijemo utakmicu, nadam se. Hvala vam i sretno. Hvala. Sa nama je Andrej Modić, fudbaler Željezničara. Andrej, danas utakmica ovdje na pomoćnom terenu protiv Kakanjskog Rudara i tvoj prvenac u dresu Željezničara.
Pa prije svega sretan sam zbog ove pobjede na 4-0 nad Rudarom, utakmica koja nam poslužila kao jedna provjera za nas, za igrače koji imaju manju minutažu. Mislim da smo odradili dobar posao i ostvarili dobru pobjedu danas. Hvala ti, sretno. Hvala i vama.